U Srbiji počinju danas srpske organizacije predstavništva Republike Srpske. Centralnu manifestaciju u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu danas će otvoriti predsjednik Srpske Milorad Dodik, a prisustvovaće između ostalih i srpski patrijarh Irinej. Na trgu ispred gradske kuće u Novom Sadu jutros je promovisan turizam Republike Srpske. Tamo je i naš Aleksandar Crkvenjaš. Dani Srpske u Srbiji počeli su promocijom turističke ponude Republike Srpske na trgu ispred gradske kuće na štandu turističke organizacije Republike Srpske. Početak promocije turističkih potencijala svečano je otvorio ministar trgovine i turizma Predrag Uhaković. U osnovnoj školi u Bukovcu kod Novog Sada u 14.30 košarkaško igralište Dar predstavništva Republike Srpske u Srbiji svečano će otvoriti predsjednik Republike Milorad Dodik. Specijalni gosti su Dejan Bodiroga, Nele Karajlić i Slobodan Ćustić. U Matici Srpskoj u 16 časova trebalo bi da bude održana promocija knjige Čedomira Antića i Nenada Ketmarovića Istorija Republike Srpske. Predsjednik Milorad Dodik Dane Srpske u Srbiji svečano će otvoriti u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. To možete pratiti u direktnom prenosu na našem RTRS Plus programu od 18.30. Manifestacija Dani Srpske u Srbiji traju do 23. oktobra. U Beogradu, Novom Sadu, Subotici, Vršcu, Aranđelovcu, Plandištu biće upriličene različite manifestacije turističkog i kulturnog karaktera.